Na statičkom prikazu koji je održan na Topčideru, predsednik Republike Srbije je izjavio da su nabavljeni kineski samohodni PVO sistemi HQ-17, verovatno je mislio na sistem HQ-17AE. Radi se o trupnom sistemu PVO koji može da pokriva jedinice u pokretu, ali je i bitan faktor u organizaciji ešaloniranog sistema PVO. U paru sa nedavno nabavljenim sistemom Pancir S1E predstavlja ozbiljnu barijeru i za najsavremenije tipove vazduhoplovnog oružja današnjice. U stručnim krugovima ovaj sistem se definiše kao kineski analog ruskog PVO sistema Tor M2. Osnovne karakteristike: baterija kao osnovna jedinica se uglavnom sastoji od 4 do 6 samohodnih lansirnih oruđa ili SLO, jedne komandne stanice, 2 do 4 logistička vozila za transport i utova raketa i 2 vozila za održavanje sistema. HQ-17A je jedan od najnovijih kineskih PVO sistema koji predstavlja varijantu HQ-17 na točkaškoj šasiji, odnosno dalji razvoj i duboku modernizaciju ruskog Tor M1. Namenjen je uništavanju helikoptera, bespilotnih letelica, krstarećih raketa, precizne municije, ali i aviona, to jest zaštitu važnih objekata, formacija kova ili drugih PVO sistema. U naoružanje kineske vojske je uveden 2019. godine, dok je izvoz odobren 2021. pošto je izvezen u Saudijsku Arabiju. HQ-17A je naoružan sa 8 raketa sa dometom od 15 km po daljini i 10 km po visini. Može da dejstvuje u svim vremenskim uslovima i danju i noću, dok rakete može da ispaljuje i u pokretu pri brzinama do 25 km na čas. Poseduje PESA radar za detekciju ciljeva, odnosno AESA za navođenje raketa. Samohodno lansirno oruđe poseduje akvizicijski radar dometa do 25 km, koji istovremeno može da registruje i do 48 ciljeva i prati njih 24. Sistem za upravljanje vatrom koji je potpuno digitalizovan, nišanski radar i optoelektronski sistem, omogućava da se istovremeno napadnu i do 4 cilja sa 4 različite rakete. Samohodno lansirno oruđe sa balističkom zaštitom, u koje staju 3 člana posade, može da razvije brzinu do 90 km na čas i ima domet od 800 km.